Ovo su vesti na programu Radio Televizije Stara Pazova. U Srbiji je u posljednja 24 sata 6224 nova slučaja koronavirusa. Testirano je 17.093 uzorka. U posljednja 24 sata od koronavirusa preminulo je još 55 osoba. U bolnicama širom naše zemlje na respiratorima su 253 pacijenta. Broj trenutno aktivnih slučajeva na teritoriji Staropazovačke opštine prema posljednjim podacima Zavoda za javno zdravlje Sremska Mitrovica iznosi 368. Brojka se povećava ustaljenim tempom, 50 do 60 novozaraženih na dnevnom nivou. Primetne su i veće gužve pacijenata ispred sve tri COVID ambulante. U Vojvodini je u toku prethodnog dana registrovano 1317 novih slučajeva koronavirusa, a u svim opštinama i dalje se registruju visoki nivoi oboljevanja, objavio je danas Institut za javno zdravlje Vojvodine. Pokrajinski sekretar za zdravstvo Zoran Gojković očekuje da ćemo u ovoj nedelji dostići pik epidemije i da će nakon toga broj novoregistrovanih slučajeva COVID-a početi da opada. Vojvodina je, rekao Gojković, kompletno u vanrednoj situaciji, jer u svim okruzima beleži velike brojeve novozaraženih. Krizni štab analizirao je danas situaciju po pitanju koronavirusa. Nakon sednice u punom sastavu, medicinski deo štaba preciznije je definisao predlog novih mera koji će dostaviti vladi. Najviše se razgovaralo o dolasku građana Srbije iz inostranstva pred predstojeće praznike i pitanju da li da se uvodi obavezan PCR test i mera karantina za sve iz dijaspore koji bi došli u zemlju. Od danas u školu idu samo osnovci od 1. do 4. razreda, oni stariji od 5. do 8. i srednjoškolci nastavu će pratiti na daljinu sve do početka zimskog raspusta 21. decembra. Odbornici Skupštine opštine Stara Pazova razmotrili su i većinom glasova usvojili rebalanse finansijskih planova, ustanova i institucija za tekuću godinu, čiji je osnivač lokalna samouprava. Izglasani su i rebalansi finansijskih planova mesnih zajednica Staropazovačke opštine, kao i izveštaj o radu opštinske uprave u prethodnoj godini. Na današnjoj sednici usvojena je odluka o odvođenju atmosferskih i otpadnih voda, prihvaćeno rešenje o obrazovanju Komisije za planove opštine Stara Pazova, a Milica Jelenić iz Starih Banovaca je imenovana za novog direktora javnog urbanističkog preduzeća Urbanizam. Pojedini odbornici imali su zamerke na neke članove predloženog poslovnika u Skupštini opštine Stara Pazova, u skladu sa kojim snimanje ili fotografisanje zasedanja Staropazovačke skupštine je dozvoljeno samo akreditovanim medijima, odnosno medijima koji su uredno registrovani u APR-u i plaćaju poreske obaveze. Odbornička pitanja ovoga puta odnosila su se na komunalne teme. Postavljeno je pitanje da li će javno-komunalno preduzeće Čistoća zakupcima pijačnih tezgi i prostora refundirati uplaćen, a neiskorišćen godišnji zakup i da li će u naselju Banovci Dunav povećati broj kontejnera. Problem prevoza između Nove Pazove i Batajnice opet se našao među odborničkim pitanjima. Današnje zasedanje Skupštine opštine Stara Pazova održano je uz strogo poštovanje svih propisanih mera prevencije od korona infekcije. Kompanija Lidl će u četvrtak 10. decembra u 8 časova otvoriti vrata svoje prve prodavnice u Novoj Pazovi na adresi Cara Dušana 155. I ovog puta potrošačima je garantovano jedinstveno iskustvo kupovine uz najbolji odnos cene i kvaliteta, kao i široka ponuda prehrambenih i neprehrambenih proizvoda Lidl brendova i domaćih proizvođača koje kompanija aktivno podržava od dolaska na naše tržište. Inače, kompanija Lidl deo je nemačke Schwarz grupe, jednog od vodećih prehrambenih trgovinskih lanaca u Evropi. Lidl će završiti godinu sa čak 46 prodajnih objekata u Srbiji.
Košarkaši Dunava nisu uspjeli da savladaju Tamišu Pančevu koji se bolje snašao u neizvesnoj završnici. Rezultat je bio 89-85. Alasima je malo nedostajalo da dođu do velikog preokreta pošto su u trećoj četvrtini zaostajali 16 poena, pa ni 32 poena u posljednjem periodu nisu bila dovoljna. Plavo-beli su na skoru 4 pobjede i 7 poraza, sljedeći protivnik je Sloga iz Kraljeva sa kojom će se sastati u Staroj Pazovi. U posljednjem 19. kolu jesenjeg dela prvenstva Srpske lige grupa Vojvodina Jedinstvo je jučer u Staroj Pazovi odigralo nerešeno sa Slobodom iz Novih Kozaraca 1-1. Bod je izvukao i Omladinac kao domaćin protiv Vršca također 1-1, dok je Dunav ubedljivo poražen u Banatskom Velikom Selu od Kozare 6-1. Na zimsku pauzu Jedinstvo odlazi kao osmo na tabeli, Omladinac je 13. a Dunav pretposlednji 18. I u Vojvođanskoj ligi grupa Jug je odigrano posljednje kolo jesenjeg dela prvenstva. Radnički iz Nove Pazove poražen u Novom Sadu od Crvene zvezde sa 2-1, Podunavac iz Belegiša izgubio od Hajduka u Divošu 2-0, Jadran iz Golubinaca od Borca u Šajkašu 3-0, dok je Sremac u Vojki igrao nerešeno sa Cementom iz Beočina 2-2. Na kraju ovog dela prvenstva Radnički je 10. na tabeli, Sremac 11., Podunavac 15., a Jadran pretposlednji 17. na tabeli. Sve utakmice ovog kola počele su minutom ćutanja u čast preminulog legendarnog fudbalera Diega Armanda Maradone. Ujutru slabi umeren mraz u nižim predelima i magla koja će se samo ponegde zadržati i prepodne. Tokom dana u većini krajeva pretežno sunčano, vetar slabi umeren istočni i jugoistočni, krajem dana u Košavskom području u pojačanju. Najniža temperatura od minus 7 do minus 2, a maksimalna dnevna od 1 do 5 stepeni. Poštovani gledaoci, bile su to vesti. Hvala vam na pažnji.